Ankara očekuje da će ugostiti ruskog predsjednika Vladimira Putina u najskorije vreme. U toku je usaglašavanje datuma, rekao je obavešten diplomatski izvor u turskoj prestonici. Planiranje Putinove posjete Turskoj došlo je do faze kada se planiraju detalji poput dnevnog reda razgovora sa turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom, ali još nije poznat približan datum posjete ruskog lidera. Iz Kremlja su ranije potvrdili da se Putinova posjeta Turskoj priprema već dugo i da se diplomatskim kanalima dogovaraju detalji. Turski predsjednik je ranije rekao da očekuje posjetu svog ruskog kolege posle izbora u te dve zemlje. Međutim, opštinski izbori u Turskoj su održani 31. marta, a predsjednički izbori u Rusiji od 15. do 17. marta. Prenosi portal informer.rs.